isteklo je 45 minuta. Evo Gajića sada. I to je 1-0 za Slobodu. Strelac Miloš Janković. Gol. Gol. Janković, pa potom Milekić, evo prilika, evo gola! Evo gola, 38. minuta. Nijević, ide 1 na 1 Arsenijević za Jankovića, Janković, Glišović je propustio loptu za Marjanovića, Marjanović tamo na drugoj strani za Arsenijevića, spušta Janković i to je pogodak! 1-0 za Slobodu, strelac Miloš Janković. Odlično je centrirao Marjanović, Arsenijević spustio za Jankovića, a ovoga puta golman Radovanović nije imao šanse da odbrani. Da se sada poigravaju i to je pogodak, 1-0 za Slobodu, kakva greška Sajića i Jovanovića, iskoristio je to Miloš Janković i Sloboda vodi sa 1-0, pravo nijetku da je došao ovaj gol za domaću ekipu, neverovatna greška Sajića i golmana Jovanovića, dobro je to ispratio Miloš Janković. Milekić čeka ubacivanje Marjanovića, evo Jankovića i 2-0 za Slobodu. Miloš Janković 2-0 za Slobodu. Odlično je loptu poslao Marko Marjanović u peterac. Jedinstva i Sloboda vodi golom Miloša Jankovića, njegov drugi pogodak na meču. 2-0 za Slobodu. Janković 53. minut, dakle pola sata. Vidjet ćemo četiri izmene, tri kod domaće ekipe, jedna u gostujućoj. Sada Tripković kod lopte, Tripković, Janković, Janković i to je pogodak! 1-0 za Slobodu, strelac Miloš Janković. U 59. minutu Sloboda dolazi do vođstva. Gađao je sa nekih 16-17 metara Miloš Janković i pogodio. Nemoćan je bio tamo. Tomić. Tomić za Gajića, Gajić, Tripković, desno je Slobodan Miličić, upravo je to video i Tripković, centar šut, Janković je sam i to je pogodak! 1-0 za Slobodu, strelac Miloš Janković. Sjajno je centrirao Bogdan Miličić, a sam i neometan bio Miloš Janković i Sloboda. Od 17. minuta vodi ovdje Užicu golom Miloša Jankovića.